beogradskom naselju Kumodraž nalazi se spomenik vojvodi Stepi Stepanoviću. Autor spomenika je Drinka Radovanović. Spomenik čuvenom srpskom vojskovođi nije slučajno podignut baš na ovom mestu. Vojvoda Stepa rođen je 11. marta 1856. godine u Kumodražu, koji je tada bio selo u blizini Beograda. Njegova rodna kuća je sačuvana do današnjih dana, pretvorena je u muzej posvećen ovom velikom vojskovođi. Vojvoda Stepa je bio učesnik srpsko-turskih ratova. Učestvovao je u Prvom i u Drugom Balkanskom ratu, gde je komandovao Drugom armijom. U Prvom svetskom ratu ponovo je bio komandant Druge armije. U odsustvu vojvode Putnika tokom rata bio je i na mestu načelnika štaba Vrhovne komande. Posle toga je u 2 navrata bio i ministar vojne. Ipak, najveće počasti i slavu vojvoda Stepa Stepanović je stekao na Solunskom frontu, gde je njegova Druga armija dala ogroman doprinos probijanju Solunskog fronta i kapitulaciji Bugarske. Njegova uloga u proboju Solunskog fronta i prva saveznička pobjeda u Prvom svetskom ratu, koju je izvojavala srpska vojska u Cerskoj bici pod njegovom komandom, uvrstili su ga u red najvećih vojskovođa Prvog svjetskog rata i srpske ratne istorije. Treba reći da se spomenik identičan ovome u Kumodražu nalazi i u Čačku. Vojvoda Stepa je posljednje godine života proveo u Čačku, gde je umro 27. aprila 1929. godine. U Čačku je i sahranjen. Kumodraž je odao dužnu poštu svom najčuvenijem stanovniku. Pored toga što je Vojvodina kuća pretvorena u muzej i što mu je podignut spomenik na centralnom mestu u Kumodražu, glavna i najduža ulica na Voždovcu nosi njegovo ime. Pored toga, osnovna škola u ovom delu grada nazvana je po njemu.